بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tabaraka ve ta'ala. Neka njegov mir i spas na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijede do sudnjeg dana, ma band. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uvažene sestre, mi ćemo večeras govoriti o temi koja se najviše vas dotiče, a to je muslimanki. Aisha radijallahu anha, kao što to bilježi imam Buhari, rekla je: neka se Allah smiluje prvim muhađirkama. I to je ujedno dova od Aisha radijallahu anha ovoj kategoriji žena, a to su prve muhađirke. Ili pa, kao što kažu islamski učenjaci, ovo može biti konstatacija, a to je: Allah je se njima zaista smilovao. Zašto Aisha radijallahu anha upućuje dojvu ili konstatuje po pitanju ove kategorije žena, a to su prve muhađirke? Koji je to povod, koji je razlog? Pa dalje kaže: kada je Allah objavio: wal yadribne bihumurihinne ala džujubihin, i neka vela svoja spuste na grudi svoje. One su pocijepale svoje ogrtače i time se pokrile. Znači, ove prve muhađirke odmah su se odazvale pozivu Allaha tabaraka ve ta'ala, i ono što je se nalazilo pri njima, što bi moglo poslužiti kao ogrtači ili pogrtači ili džilbabi ili himari ili marame, one su to pocijepale i sa tim se pokrile. A zašto se ove riječi ne mogu uputiti vama, pa reći: Allah se vama smilovao, kao dova ili konstatacija, kada ste se odazvale istome pozivu kojem ste se odazvale prve muhađirke? Ili zašto se ove riječi ne mogu reći prvim bošnjakinjama koja se odazvale pozivu Allaha tebareke ve ta'ala u prvim danima ove mubarek dave, kada je se desilo buđenje bošnjaka, odnosno bošnjakinja, i koje su se odmah bez pogovara odazvale svome gospodaru i pokrile se? Možda se neko od vas sjeća ti prvih dana, a to je buđenja bošnjakinja, kada su njihovi džilbabi, ogrtači ili himari ili nikabi ili mahrame bile različitih boja, i isto tako bili su iz više dijelova, bile su našivane, ušivane. I bile su ti ogrtači, džilbabi, nikabi ili himari veoma skromni. Pa možda neki i od vas koji su se nedavno pokrile isto tako su doživljavale, da su ono što su imale pri sebi, to su iskoristile i sa tim sebi napravile ogrtač ili džilbab ili nikab ili himar. E, upravo i te raznolike boje, njihov je motiv to bio, da je ona imala jednu boju za pokrivač glave, drugi je imala za džilbab, i tako je radila. Mnogo dijelova džilbaba ukazivalo je da je ona ono što je imala u svojoj kući to uzimala i našivala, i od toga sašivala džilbab. Pa zašto vam onda ne reći: Allah vam se smilovao, kao dova i kao konstatacija? Uvažene sestre, požrtovanje muslimanke nije nikada bilo upitno.
I neće biti upitno ako boda sve do sudnjega dana. A i vi ste jedan taj dokaz. Možda se žrtva za Allahovu tebareke ve taala vjeru više veže za muški rod, jer su ipak oni snažniji, oni su više izloženi svakodnevci i tako dalje, ali kao što sam rekao, požrtovanje muslimanki, ti prvi muhađirki, pa one generacije koje su dolazile nakon njih i sve dok dan današnjeg nisu bile upitne i neće biti upitne ako boda sve dožu njega dana. I to treba pohvaliti. O tome treba pričati. To treba prezentirati muslimankama da ih ohrabri, da vide da imaju uzora u prethodnim generacijama, u prvim muhađirkama. Uvažene sestre, hidžra koja je vezana za njih, tako su nazvane muhađirke, je jedan vid džihada po pitanju žene. Pa se tako navodi u Siri da su muslimani, muškarci, ali žene obavile prvu i drugu hidžu Abesiniju 5. i 7. godine po poslanstvu. I u te dvije hidžre učestovalo je 22 muhađirke pored muškaraca. I na kraju kaže islamski učenjaci da je na kraju sveukupna cifra bila 600 muhađira i muškaraca i žena i da su oni boravili 16 godina u tome gurbetu. Uvažene sestre, hidžra nije lahka. Treba insan da napusti mjesto gdje je rođen, da napusti svoje imanje, da napusti svoju rodbinu, svoju familiju, da napusti ono mjesto za koje se vežu njegove uspomene i da uzme malo što mu je potrebno za putovanje i da se zaputi u nešto što je nepoznato, što je za njega gurbet. E upravo su tako te prve muhađirke postupile. Ostavile su Meku gdje su rođene, ostavile su svoje kuće, ostavile su svoju rodbinu i sa svojom vjerom zaputile se u Abesiniju. Od Meke do obala Crvenog mora je negdje oko 100 km. I trebalo je to preći, doći do tih obala. Neko je išao pješke, neko je išao na jahalici. A potom je trebalo iznajmiti brodove i onda se zaputiti u Abesiniju oko nekih 600 do 700 kilometara. Gdje su drumski razbojnici, gdje su razbojnici koji se nalaze na moru, sve to treba prijeći. Na kraju Arapi se nisu susrećali sa morem. I onda doći u gurbet, odnosno u Abesiniju. I živjeti 16 godina daleko od poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, daleko od svoje porodice, od svog imetka, od svojih kuća, i one su to izdržale. I ne prenosi se da je neko od njih, od žena muhađirki, da je se odmetno od vjere islama i da je ostavio vjeru islam. Ne. Također, neke od njih su se vraćale ponovo u Meku posle prve hidžre, jer su čule da su Kurejše primili islam, kada su došle, uvidjeli su da nije to tačno, pa se ponove vratile u Abesiniju. I neke od njih su umrle na tome putu, zajedno sa svojim kćercicama, kao što se spominje, su pile vodu i drugi povodi, umrle su, nisu došle do Abesinije. A neke su umrle u Abesiniji, dok su neke, hvala Allahu Džešanuhu, nove muhađirke, nove muslimanke rođene u Abesiniji, pa su se svi oni zajedno sa Džaferom, sinom Ebu Talba, vratile u Medinu, poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, kada je ono svojio Hajber 6. ili 7. godine po poslanstvu. Ogromna je to žrtva. Velika je to žrtva. Zašto?
pa da sačuvaju svoju vjeru i uspjele su. Mnogi su primjeri prvih muhađirka koje su uspjele da učine hidžru sa svojom vjerom i da je spase. Primjer hidžre Umu Seleme, koja će kasnije biti majka pravovjerni supruga Rasula, ali u to je vrijeme bila udata za Ebu Selemu. Učinila je Meku i uhidžrila iz Meke u Abesiniju. Pa se vratila iz Abesinije u Meku, kao što smo prije spomenuli, a potom je iz Meke učinila hidžru u Medinu. Krenula je sa svojim suprugom Ebu Selemom i sinom Selemom. Međutim, kada su izašli iz grada Meke, mušici koji nisu dozvoljavali se čini hidže, ispriječili su im. Pa je Ebu Seleme uspio da učini hidžu u Medinu, a sunarodnjaci od Umu Seleme su nju uzeli i zatvorili, a sunarodnjaci od supruga ili muža su uzeli sina od nje i rekli, ne možeš ti da uzmeš našeg sina, jer su oni smatrali da od njih. I onda imate tu jednu sliku muhađirsku suprug u Medini, supruga u Meki kod svojih, a sin u Meki kod porodice od muža. Pa kaže Umu Seleme, godinu dana je izlazila svako jutro van Meke čekajući vijesti ili haber da dođe od Ebu Seleme i plakala je. Pa se kasnije, kad su sve vidjeli mušnici, taj dugi period i tako stanje žene, probudila se u njima ta samilost, pa su joj vratili sina, pa se ona zaputila da učini hidžru u Medinu, 400 kilometara. U tim uvjetima, ne sad u ovim uvjetima, autoput, prevoz, benzinske pumpe i tako dalje, ne nego u onim uvjetima. Pa kada je iziša van Meke, susredan mušnika, kada je, gdje ćeš ti sa djetom, kada je u Medinu kod svog supruga, kada pa ne može to, ne priliči to tebi, pa je uzeo i odveo je do Medine i kada je došao u pregrađe Medine, rekao, to je Kuba, tu je tvoj suprug, idi. Ali Umu Seleme ga pohvala i rekao, to je bio najčasniji saputnik. Umu Kulsum, kćerka Ukbe ibn Ebu Mu'ita, jednog od velikih neprijatelja poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nakon ugovora kod Hudejbije 6. godine po poslanstvu, u kojem je bio jedan od ugovora uvjeta da Resul sallallahu alejhi ve mora vratiti nove muslimane i muslimanke. Znači, ako neko primi islam, dođu poslaniku, mora ga vratiti u Meku. Pa je ona učinila hidžru i došla u Medinu. Bila je djevojka. Pa je njen otac poslao za njom njenu braću Velida i Umara da ih vrate. Pa je se ona požela poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kao Boži poslaniče, nemoj me vraćati, jer će me staviti na kušu po pitanju moje vjere. Pa Allah azza ve dželle iznad arša objavio suru Mumtehane. I bilo je zabranjeno da se vrate žene. Zainab bint Muhammed ili čerka Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, isto je tako žela da učini hidžru. U bitci na Bedru njen suprug Ebul As ibn Rabija je bio zarobljen. Pa ga je ona otkupila. I Resul sallallahu alejhi ve sellem ga uvjetovao, kao poslaćeš mi moju čerku. Pa kada je došao u Meku, poslao je. Međutim, mušnici su se ispriječili i nisu prestajali da podbadaju njenu devu sve dok nije pala sa deve i pobacila je bila trudna. Pa je kasnije se vratila u Meku, pa onda kasnije po noći učinila hidžu, kao što je to rekao Ebu Džehel. Njenom pratiocu kaže, to će biti sramota za nas, da žena muslimanka u pola bijela dana učini hidžu, a mi smo ono što smo doživjeli na Bedru. Uvažene sestre,
da li mi onda uopšte možemo pričati o poteškoći prakticiranja Allahove tebareke ve ta'ala vjeri? Pa da kažemo, jao, što je teško prakticirati vjeru u ovoj Bosni. Da li mi uopšte možemo govoriti o težini odlaska na tahfiz ili na ders ili o hifzu Kur'ana? Imamo supruga, imamo djecu, ne mogu ja to stići. Između vas, u vašem tahvizu ima primjera žena koje sve to sustignu. Pa neka bude hifzanje Kur'ana i prisustvo tim halkama i dersovima, pa ne bude na uštrb kolača i onoga što je luksuz. Ne da je to osnovno pravo supruga. Da li mi onda svi zajedno, muškarci i žene, možemo reći, a o što sam ja dao neku veliku žrtvu za Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru? Kada insan čita o ovim prvim muhađirkama, postidi se. One su živjele taj gurbet o kojem Resul sallallahu alejhi ve selleme priča u hadisu koji bilježi Muslim od Ebu Hureri, koji nagovijestio jedno takvo stanje, pa rekao je: Islam je počeo kao stran ili stranac i ponovo će se vratiti kao stran ili stranac, kao što je počeo, plabagoli se garibima. Resul sallallahu alejhi ve selleme konstantuje jednu činjenicu koja će se desiti, a to je da je Islam počeo kao stran, nepoznat, i da će se to stanje ponavljati, ali na kraju je obradovao one koji se pridržavaju Allahove tebareke ve ta'ala vjere, pa su zbog toga garibi, odnosno stranci. Iz ovoga hadisa mogu se uvidjeti određene vrste gurbeta. Prvo je početak Islama. Znači, Islam je bio nepoznat sa svojim tevhidom, sa svojim ibadetom, sa Kur'anom, je bio nepoznat Arapima. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme bio najveći garib između tih mušrika, stanovnika Mekke. I može se reći da je u jednom trenutku Resul sallallahu alejhi ve sellem kao musliman, kao garib, bio naspram cijelog čovečanstva. Jednoga dana Resul sallallahu alejhi ve sellem samo bio musliman u Mekki, niko više. Pa potom se mu pridružila Hatidža, žena. I dobro znate ulogu Hatidže, da o tome ne govorim. Pa je bio poslanik sallallahu alejhi ve selleme i Hatidža u jednom trenutku sami muslimani u Mekki. Pa šta onda reći za naš neki gurbet? Da kada je čovjek, a jesam ja sada garib u Sarajevu, Maglaju, u ne znam, u drugim mjestima, ne mogu haman prakticirati vjeru Islam. Hvala Allahu Đešanuhu, čujemo ezan, ima džamija, ima braće muslimana, ima halki, ima tahviza. Pa naš gurbet nije ništa naspram gurbeta Resula sallallahu alejhi ve sellem i Hatidže, i oni su to iznijeli. Također, stanje gurbeta koja će se ponavljati u različitim periodima u istoriji Islama. I to se dešavalo od posle Resula sallallahu alejhi ve selleme pa sve do nas u dan danas. Ponavlja se to stanje u određenim mjestima, u određenom obimu, negdje je jače, negdje je slabije, i tako sve će ići dok ne dođe do kraja Dunjaluka, kada će biti najgori vid gurbeta. Kao što mi je poznato, ljudi, šta će govoriti samo, a zapamtili smo tako i tako od naših predaka. Neće znati šta je šehadet, neću znati to izgovarati. Odnosno, sudnji dan će se izvršiti na najgorom kategorijom ljudi. Također, ovaj hadis nam pojašnjava određene oblike gurbeta. A to je gurbet muslimana
između ostalih vjera u svakom vremenu i prostoru. Pa ćeš naći skupinu muslimana koji prakticiraju Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru i zasigurno da su oni garibi između oni koji ne vjeruju Allaha tebareke ve ta'ala i poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I sa tim su iskušana naša neka braća, pa čak možda i koji saslušaju, koji žive po Švedskoj ili našoj dijaspori. Ali obaveza je da se drži vjere Islama i da prezentira Islam onako kako treba tim ljudima koji nisu muslimani. Također, gurbet ehli sunneta ve džemata, istinskih sledbenika objave Kur'ana i sunneta, između ostalih pripadnika vjere Islama. A povod toga gurbeta je prakticiranje vjere isprostavljane onome na čemu su ljudi od neistine i zablude. Kada neko od vas osjeti taj gurbet, uvaženi sestra, vjerujem da to ako nekada osjeti, čak između svojih najbližih ne svaća ga ili te ne svaća, zašto ti nosiš hijab? Zašto ti paziš na svoju čednost? Zašto nećeš razgovarati sa ljudima? Zašto samo ideš pamtiš Kur'an? Zašto je to na uštrb tvoje porodice, na tvoje djece i tako dalje? Nije to zato što se ti možda njima ne sviđaš. Ili nije to zato što oni tebe ne razumije, pa vi istim jezikom govorite, bosanskim. Povod je toga zato što ti prakticiraš vjeru Islam, a on možda nikako ne prakticira ili skroz slabo. Zato što se ti suprotstavljaš onome na čemu je on ili ona od neistine i zablude ili novotarije, pa kažeš, e, ne može to tako. I onda u jednom trenutku osjetiš da si ti zaista stranac nepoznat između njih. Iako je to tvoja najbliža familija, iako razumiju tvoj jezik, iako si do jučer bio najbolji između njih i sa njima si pio kafu i tako dalje, čim si počela da prakticiraš vjeru Islam, ao, ti si stranac. Evo ga, ovi sad neki novi muslimani i tako dalje, druge kvalifikacije. I ovaj vid u dosta slučajeva zna biti teži od prvog vida gurbeta. Znači, gurbet između samih muslimana, čovjeku teže pada nego kad bude garib između nevjernika. Jer nesvetanje bliže i boli više od nesvetanja nevjernika i dalje, kao što je to bio i slučaj sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem. Njega je više pogađalo, njega je više bolilo to što ga njegova familija ne prihvata, što ga oni odbijaju, nego zato što mu se suprotstavljaju neki daljnji. Da li to bili Bizantici ili bili Perzijanci ili drugi. Ali čovjek mora ustrajati i mora se držati povoda učvršćivanja uputi. Imali ste priliku već da slušate predavanje šeha Erudina i drugih. Također, od vidova gurbeta je daje pozivači u Allahu vjeru, a svi su mi na neki način daje. Da li govorom, da li svojim ponašanjem, da li svojim djelima, da li svojim dobročinstvom, sve to dava. I onda kada se čini dava, a ti si garib. Ti nisi dobrodošao. Evo ga opet ovaj došao, evo ovaj opet došao, sad će ona samo pričati o hijabu, samo će ona pričati o halkama, kako će ona tahviz i tako dalje. Samo ta priča, ne smiješ ti u nježnom društvu da govaraš drugi, ništa ne možeš reći. Ali treba ustrajati. I ono što je važno reći, uvažene sestre, da gurbet ne treba priželjkivati. Ne treba težiti stanju gurbeta da čovjek bude nepoznat, da bude stran. Ne, treba širiti vjeru Islam i da to stanje bude što manje. Ne da se čume sad predaj, evo mene društvo ne prihvata, evo ja sam sad neki stranac i da to čovjeka obezhrabi, ne.
i da izgubi nadu i da ostavi rad za Allahu vjeru. Naprotiv, prethodno spomenuti hadis i drugi koji govori o ovoj tematiki, oni pozivaju na rad za vjeru i ustrajnost u vjeri i rad za sunnet. Jer kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme, pa blago se tim garibima. Pa zašto da čovjek gubi nadu? Zašto da on osjeća, da kažemo, neki vid nelagode? Ne, treba da bude ponosan i da radi da i drugi poziva. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spomenuje određene osobine tih gariba. Pa onaj koji nađe te osobine pri sebi, nadati je se da je on od njih, od te pohvaljene skupine. Pa rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem da je to mala skupina ili mali broj ljudi. Znači garibi su, manji je to broj. Vjernici u vremenu iskvarenosti ljudi. Znači njima ili njihova osobina je da su oni čestiti ljudi, da su vjernici. Veći je broj oni koji se ne slažu sa njima od onih koji podržavaju. Veći je broj oni koji se ne slažu s tobom, uvažena sestro, nego oni broj koji ćete podržati. Ako ništa te ne vrijeđa, da te ostavi da živi svojim životom. Malo je tako i. Jer postoji razlog i pa i strah i tako dalje. Ne smije ti sa baš čestitom ni salam nazvati, a kamo da s tobom kapu popije. I kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, isto tako od obilježja tih gariba je popravljanje ono što su ljudi iskvarili od sunneta. Ljudi izmijenili sunnet, uveli novotariju. I onda kad se ti pojavi sa svojim hijabom koji je shovan sunnetu, a o to smeta. Jel ti na taj način želiš da ljude vratiš izvornom islamu? Da vratiš uputi majki pravovjernih? Međutim, ne treba te se gubiti nadu, ne trebaš te se žalostiti, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obradovao tu skupinu pa je rekao tuba li gureba. Blago se tim strancima. To je radosna vijest. Gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvaljuje tu skupinu. Pa se i vama reže, može reći blago se vama kada ste odabrali put Kur'ana i Sunneta. Kada ste odabrali put hidžaba, kada ste odabrali put čestitosti, kada ste odabrali put odgajanja budućih generacija, blago vama kada ste odabrali put tahviza, predavanja i slično tome. Resul sallallahu alejhi ve selleme isto tako obradova nas da će se uvijek pojavljivati u umetu buđenje. Pa i čak ako bude to stanje gurbeta, uvijek će doći to stanje gdje će se buditi islamski umet. Šta znači te riječi blago se garibima ili tuba ili gurebar? Na koji su način islamski učenjaci to protumačili? Pa su rekli da to znači blago se njima i na dunjaluku i na ahiretu. Njima pripada sreća i na dunjaluku i na ahiretu. Njima pripada lijepa završnica i na dunjaluku i na ahiretu. Toj kategoriji se zavidi. Pozitivno se zavidi. Čovjeka obuzme zavist kada vidi tako čednu muslimanku koja nosi taj hijab i koja uči Kur'an i koja odgaja svoju djecu u duhu Kur'ana. Zavidi čovjek. Ta bračna harmonija, ta skromnost, također, to znači džennet. Da toj kategoriji kada se kaže tubal ili gurabal, kada se kaže ej, vama pripada džennet, ili kažu stablo u džennetu jer se ono tako naziva tuba. Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme opisao je to stablo koje se nalazi u džennetu. Pa kaže, kao što to
bilježi ima manđe od Abu Hurere i hadis je vjerodostojan, kaže u džennetu ima jedno stablo sa takvim hladom da će konjanik jahati 100 godina, a neće ga proći. Učite stoga ako hoćete i u hladovini prostranoj. Postoji u dženetu stablo koje je pripremljeno za tu kategoriju. Ja se nadam išla ste vi od te kategorije. Ima bolan toliku hladovinu, toliku ljetnu baštu, da konjanik treba jahati 100 godina. I opet ne može preći tu hladovinu. A u drugom hadisu kod imama Buharija od Abu Sa'ida Hudrija, Resul sa osallam je pojasnio kakav treba biti jahač. Kaj jahač na dobrom i brzom konju plemenite rase putuje 100 godina i ne može proći. Pa zar to nije velika radosna vijest? Mi dobro znamo i vi dobro znate kako se vi susrećete sa problemima kada čovjek evo već odluči da vas odvede na ručak, iako je to možda rijetko. Pa haj sad nađi neki zastor, pa da to sad zakloni, pa hoće biti konobar dobar, pa da on to onaj usluži, pa da neće neki nekulturan ući tamo, pa onda treba se okrenuti od tih svih ljudi, pa tako ručati, pa još koja nosi nikab, sam mora ona taj kolač jesti ispod nikaba i isto tako mora sok piti na slamku. I onda kada vidi nikab je sve od kolača i druge neugodnosti, nemaš gdje da otidiš. E ovo Allah azza ve džele toj skupini nudi. Odnosno, inšala, to je vama priređeno. Kada dođeš da imaš hladovinu i da se ne trebaš to niko skrivati i imaš poslugu, jer imamo kada otideš na ručak, mora djecu povesti, čovjek, eto, dobrame, pa pošalje djecu, pa to skače, pa ne možeš i pohvati, tak, no ti prisjedni ručak. Ne, ne, ovdje imate vi poslugu. Ako Bog da, one služe, samo sjedi tu i uživaj. Ne može niko prići tome, jer je to zaštićeno. 100 godina treba jahač vrstan da to hodi i ne može tu hladovinu da prijeđe. I onda se na kraju postavlja jedno logično pitanje. Da li se isplati napustiti ovaj put kojim vi hodite? Da li se isplati napustiti hijab, namaz, čednost, tahviz, dersove, druženje sa mu'mina? Da li se isplati? Ne isplati. Ne samo radi ovog stabla. Ne samo radi njega, radi drugi. Ne isplati se sekundu da čovjek bude nemara na ovome putu. U hadisu koji bilježi imam Muslim od Enesa, Allah sam je bio zadovoljan, kaže da Resul sallallahu alejhi ve sellem je rekao, na sudnjem danu bit će doveden džehenemlija. Ali koji džehenemlija? Koji je najviše uživao na dunjaluku, sve imao na dunjalku, sve. Kuća, auta, vozači, kao što kod nas kaže, sve. To zamisli ima. I on se dovede do džehenema, pa će se na trenutak staviti u džehenem. Jer kao što je došlo u hadisu, bit će zagnjuren u džehenem, samo jedan put, zagnjuren, izvađen. A potom će biti upitan, čovječe, jesi ikada vidio dobro? Ono što si na dunjaluku ganjao luksuza. Jesi ti šta vidio dobra? Naravno da je on vidio dobra, naravno da je vidio luksuza. Da li te ikad potrefila neka blagodat? Samo jedan trenutak u džehenemu, pa će reći ne i krete se, tako mi Allaha gospodaru. Samo jedan trenutak u džehenemu, sve će zaboraviti ono što uživo na dunjaluku. Zaboraviti u potpunosti. A kada potom će se dovesti dženetlija, koji je bio najjadniji na dunjaluku, ništa nije imao, subhanom. Dženetlija ili žene dženetiljka nije ništa imala, skromno živjela pod kirijom,
Au, kad će se kupiti sljedeći hijab? Kada sljedeća maraba? Joj, kada nikab? Kada malo, eto, djeci svojoj malo luksuza nekoga priuštiti? Aj, kraj s krajem, poteško. Pa će samo jedan trenutak stavljen biti u džennet. Samo jedan trenutak. Stavi ga tamo i vrati ga. I kad potom će biti upitan, čovječe, jesi li ikad vidio jada na dunjalku? Jesi li ikada osjetio patnju? Pa naravno da je osjetio jad i patnju i čemir, sve. Reći će, ne tako mi Allaha gospodara, ja nikada nisam osjetio patnju niti vidio jad. Samo jedan trenutak, subhanala, u džennetu, on će sve ono zaboraviti što je bilo na dunjalku, gotovo. A šta misliš? Ili šta misliš? Ako te Allah Đelešanuhu počasti sa društvom Allahovih poslanika i vjernika sa uzvišenim stepenima, gdje su rijeke od meda, od mlijeka, od alkohola koji ne opija, gdje nema brige, gdje se sjedi na divanima, okrenuti ne prema drugima, gdje nema zlobe, sve je točiće na prsa, gdje nema posla, gdje nema žurbe, gdje nema djece, gdje nema ovoga, gdje nema uslušati. Zato kažem, sigurno da se isplati biti musliman, sigurno se isplati biti muslimanka i da žena nosi hijab. I zato kažem, Allah vam se smilovao oko što je Aisha rekla za prve muhadžirke i molim Allaha tebareke ve teala da ustrajete na tome i da vas obilato nagradi za vašu žrtvu za Allahu tebareke ve teala vjeru. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiru al-ghafurur rahim. Salamu alaikum.